Marković. Odlipko je ogromna pokretačka energija, ističan osjećaj za harmoniju, upornost i šarm kosmopolite kojom pleni. Hor Harmonije je učestvovao na raznim manifestacijama i koncertima kao na primjer crkvenim svečanostima, ekonomskim skupovima, festivalima duhovne muzike, svečanim koncertima duhovne muzike u Novosadskoj sinagogi, godišnjim koncertima Rusinskog kulturnog centra, promocijama knjiga, izložbama slika, te zajedničkim nastupima sa drugim horovima, humanitarnim akcijama, samostalnim celovečernim koncertima i sl. Hor je pored mnogobrojnih nastupa u svom gradu Novom Sadu gostovao širom zemlje, regiona i Evrope. Hor Harmonije je uvek radovićen gost na festivalu Lepota različitosti. Izvoli Kristina. Tak, ja jednom krátko se predstavím. Jedná se o skupinu Harmonia z Nového Sadu. Je to pěvecký sbor, který nám nyní představí tradiční hudbu z Vojvodiny. Prosím. Thank you.
Thank you.